Glas Klačarak osnovan je avgusta 1928. godine. Ideju o osnivanju pokrenuli su gimnazijalci, zanatlije i radnici Varde. Osnivačima kluba smatraju se Jovan Lazarević Dumer, Rade Simeunović Selja, Dobra Kličković, Mija Konjević i Jova Vujić. Prvu ekipu činili su Mauer, Simeunović, Fanović, Pavković, Lazarević, Konjević i Jovčić. Krajem 30. godina ekipa je podmlađena, pa u Lsku igraju i Triva Ristić, Rade Badanjac, Mika Sekendek, Živko Skakun, Rade Vuletić Mjaca, Stevan Ljubišić, Lazar Badanjac Rus. Prvo igralište, prema sećanju Borivoja Boje Popovića, bilo je na mestu gde se ranije nalazilo vašarište, a kasnije je podignuto u centru sela, gde se danas nalazi Dom kulture. Novo igralište niklo je pre Drugog svetskog rata, na mestu gde se nalazila bašta seoskog sveštenika. Sveštenik Milorad Vukajlović je bez ikakve naknade dao zemljište klubu, a to je i sada teren Lska. Tokom Drugog svetskog rata domaće Švabe su oformile klub Viktorija, ali fudbaleri Lska nisu želeli da igraju u njemu. U proleće 1945. godine na inicijativu mladih i mesnih vlasti obnovljen je rad fudbalskog kluba. Tim su činili Lazar Jovčić, Triva Ristić, Rade Vuletić Mjaca, Milenko Vlaović Lale, Nemanja Ruđa, Boško Vitasović Markan, Triva Varmeđa, Žikica Kosanović, Ivan Gajić. U to vreme klub menja ime u Španac. Kasnije se više od jedne decenije zvao Budućnost, posle spajanja Drvodeljac, vrlo kratko, a potom opet Lsk. Prvi trener kluba bio je Aleksandar Aca Popović. Posle spajanja sa Drvodeljcem trener je bio Dobrivoje Ninković Cubra, koga je ubrzo na toj funkciji nasledio Miroslav Milenović. U međuvremenu klub je iznedrio više uspešnih trenera od kojih se izdvajaju Đorđe Milanković, Miladin Mile Vuletić i Gojko Petropoljac. Prvi posleratni predsednik kluba bio je Boža Konjević, dok su kasnije tu dužnost obavljali Živan Žika Ljubišić, Lazar Šejk i Bora Vuletić. U vreme velikog uspona lačaračkog futbala na čelu kluba bili su Panče Sevdinov i Boško Ninković. Klubske prostorije su na početku bile u zgradi u neposrednoj blizini današnje škole, gde je bilo i sedište lokalnih vlasti, a kasnije u kući gde se danas nalazi pošta. Prve slačionice sa kupatilima klub je dobio 60. godina u Domu kulture. U prvoj polovini 60. godina dolazi do dalje ekspanzije fudbala. Zeleni su se plasirali u viši rang takmičenja. Ekipu su činili Nemanja Ljubišić Poca, Petar Vrsajković Rajko Pera, Boško Vitasović Markan, Milenko Vlaović Lele, Ivan Gajić, Nikola Nikulić, Boško Lađinović, Voja Jeremić, Boško Konjević, Vukadin Savić, Nemanja Ruđa, Sreta Lađinović, Branko Bane Vicković, Miloš Miša Vujić, Mikan Mika Sekendek. U sezoni 1962-63. došlo je do spajanja Lska i Drvodeljca. Klub se prosto prošetao kroz Sremsku ligu i stekao zvanje vojvođanskog ligaša. U ovom rangu, sa zapaženim uspehom, Lačarci su se nadmetali sve do 1967. godine. Ekipu su činili Krunoslav Fanović, Marko Krklješ, Mihajlo Mija Lazarević, Stevan Polovina, Mata Arbanas, Zdenko Žanić, Branko Herceg, Nikola Čalić, Josip Matijević Cane, Miroslav Mika Kuzminac, Mile Ivković. Kasnije se u ekipu vratio golman Nemanja Ljubišić, a mesto u timu su izborili i Perica Mikuš, Vlada Jozić i Zoran Kuzminac. Njima su se pridružili i talentovani omladinci Boško Kuzminac, Petar Slavkić i Slobodan Jovanović Lelin. Jedan od najboljih lačaračkih fudbalera svih vremena Branko Herceg ubrzo posle spajanja dva kluba nastavlja karijeru u Sremu, a zatim je bio i pouzdan igrač prvoligaških klubova Čelik i Borac iz Banja Luke. Prvoligašku karijeru imao je i Petar Slavkić,
koji je sa velikim uspehom igrao u Tuzlanskoj Slobodi, dok je Slobodan Jovanović, posle Srema i Cementa, zavidnu karijeru stekao u tada uglednom novosadskom drugoligašu. Posle ispadanja iz Vojvođanske lige, Lećarci su se takmičili u Novosadsko-Sremskoj i Sremskoj ligi. Prvaci Sremske lige bili su 69. godine, nakon čega su sa Čskom iz Čelareva igrali kvalifikacije za ulazak u viši rang, ali su zbog reorganizacije takmičenja ove kvalifikacije bile praktično bez značaja. Zlatnim dobom lađaračkog fudbala slobodno se može smatrati period krajem 70. i početkom 80. O tome najbolje svedoče tri titule prvaka Sremske lige. Nažalost, cilj koji je bio postavljen pred klub, plasman u Vojvođansku ligu, nije ostvaren. 78. igrao sa Beškom, to je bio jedan da se pamti. Igrao smo 1-1 u Lađarku i tamo smo izgubili 2-1. Sudija je rešio samu utakmicu, tako da je LSK morao da ispadne iz lige, iz kvalifikacije. Druge kvalifikacije bile 80. godine sa Radničkim iz Kovina. Tu smo imali lepu generaciju fudbalera sa Slobodanom Jovanovićem i Panićem i tako, i tamo smo izgubili 3-1. Međutim, kad je bio revanš, bilo je 5000 gledalaca na stadionu, ambijent je bio samo takav. Tu smo pobedili 1-0 i to nismo uspeli. Treća kvalifikacija, ovaj godin dana posle toga, igrali smo sa Somborom. Međutim, Sombor je bio daleko jača ekipa, tamo smo izgubili 5-0, ovdje je bilo 4-1 za njih, tako da to nismo uspeli. Šteta za tu generaciju što nije uspjela u tim kvalifikacijama. Bila je jedna generacija, možda jedna najbolja generacija koju je Lađarak imao. Velikim uspehom kluba smatra se i titula pionirskog prvaka Vojvodine iz 91. godine, osvojena pobedom u finalu nad subotičkim Spartakom rezultatom 1-0. Od igrača novijih generacija poneklih u LSK-u uspešnu prvoligašku karijeru imao je Dragan Mojić, dugogodišnji kapiten Hajduka iz Kule. Profesionalci su također postali Slavko Herceg, Predrag Pejović i Damir Skorupan. Dva sadašnja fudbalera LSK-a, Budimir Mitrović i Dragan Gaga Vuletić, tokom svoje bogate igračke karijere nosili su dresove prvoligaških klubova Napretka iz Kruševca i Hajduka sa Liona. Doskorašnji trener LSK-a Nikola Budišić bio je svojevremeno prvotimac Beogradskog Partizana i holandske NAK Brede. U danas funkcionišu ekipe pionira, kadeta i seniora, kao i škola fudbala. Ekipu LSK-a danas čine Dragan Klincov, Darko Aleksić, Goran Antonić, Ratko Lađevac, Dejan Polovina, Marko Dronić, Darko Papić, Milovan Bosančić, Dragan Vuletić, Darko Bojić, Budimir Mitrović, Miloš Savić, Aleksandar Vasiljević, Borislav Gombar, Dragan Jovanović, Slavko Ivković, Tomislav Trebovac, Srđan Šulaja, Nenad Zeljković, Slobodan Grba, Branislav Čorak, Goran Godić i Željko Andrić. Funkciju trenera prvotimaca LSK-a vrši Dragan Delić, a predsjednik kluba je Đorđe Ozimković. Direktor kluba je Slaviša Radovanović. Ekonomi u klubu su Rade Raković Caci i Boža Maćešić. Brigu o stvaranju budućih prvotimaca vode treneri Vukadin Savić, Boža Vukolić, Boško Lazarević, Slavko Herceg, Dragan Hajdu, Dragan Vuletić i Damir Durać. LSK se takmiči u okviru Sremske lige, a posle više godina okosnicu tima čine igrači iz Lađarka, pretežno fudbaleri mlađe generacije. Trener, igrači i stručni štab postavili su sebi za cilj plasman u Vojvođansku ligu. Uprava kluba planira da akcenat stavi na rad škole fudbala i da se u predstojećem periodu oslanja na igrače iz sopstvenih redova. Ove godine klub na raspolaganju ima i pomoćni teren koji je izgrađen u dvorištu osnovne škole sredstvima lokalne samouprave. Tokom 80 godina postojanja klub je bio suočen i sa usponima i sa padovima. Imao je i svoje zlatne trenutke. Preživeo je teška vremena kada je opstanak kluba bio dovođen u pitanje. Ipak velikom ljubavlju meštana i svih okupljenih oko kluba sačuvan je jedan od sinonima Lađarka, koji ovih dana proslavlja 80. rođendan.
Svim generacijama Lska čestitamo jubilej. Srećan 80. rođendan!